Kodeks, pojam dolazi od starolatinske riječi caudex, a znači panj, klada, knjiga, popis. Kodeks je pravilnik, skup načela o profesionalnom ponašanju. Kodeksa, ako je vjerovati istražnim i sudskim i tužilačkim institucijama, nisu imali ni Ranko Debevec, ni Osman Mehmedagić Osmica. Pomenuti dvojac je uhapšen u okviru akcije Kodeks, a danas je u nastavku istoimene akcije pretresene su prostorije VSTV-a. Ima li VSTV kodeks? Po naredbi suda Bosne i Hercegovine, a u sklopu nastavka akcije Kodeks, SIPA vrši pretres CMS-a, odnosno sistema za automatsko upravljanje predmetima u sudovima Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine. Pretres se vrši zbog postojanja osnova sumnje u zloupotrebe prilikom dodjele predmeta u rad sudijama. U vezi sa današnjim pretresom oglasili su se iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. U okviru proširene istrage koju tužilaštvo Bosne i Hercegovine vodi protiv suspendovanog predsjednika suda Bosne i Hercegovine Ranka Debevca, pripadnici SIPA vrše pretresanje servera CMS-a suda Bosne i Hercegovine zbog postojanja osnova sumnje u zloupotrebe prilikom dodjele predmeta u rad sudijama. Iz VSTV-a su potvrdili da SIPA pretresa samo dio njihovog CMS sistema. Visokosudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine uspostavilo je CMS putem kojeg sve pravosudne institucije evidentiraju svoje predmete, te se ovaj pretres ne odnosi na cjelokupan sistem, već isključivo na, kako je navedeno, sud Bosne i Hercegovine. O cijeloj situaciji oglasio se i advokatski tim Fadila Novalića. Oni optužuju tužilaštvo Bosne i Hercegovine da djeluje po principu držite lopova, te su pozvali pripadnike SIPA da izvrše pretrese i servera tužilaštva. Pravda i istraga ne mogu i ne smiju biti selektivne i selektivno se provoditi. Podsjećam javnost da je gospođa Gordana Tadić upravo iz razloga ručnog izbora podobnih tužilaca, kojima je dodjeljivala predmete i smijenjena sa pozicije glavne tužiteljice tužilaštva Bosne i Hercegovine kao rezultat disciplinske mjere. Podsjećam javnost da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine odbio apelaciju gospođe Tadić, na koji način je potvrđena odgovornost iste da iskorištavanjem svog položaja glavne tužiteljice ručno dodjeljivala predmete odabranim i podobnim tužiocima. Podsjećamo, u sklopu iste akcije ranije su bili uhapšeni predsjednik suda Bosne i Hercegovine Ranko Debevec i bivši direktor OSE Osman Mehmedagić Osmica. Njima se stavljaju na teret zloupotrebe položaja, uništavanje dokaza o nelegalnom prisluškivanju, lažno predstavljanje kao i primanje mita.